Srbija može i treba da bude šampion u energetskoj tranziciji, a već težimo tome da nam zemlja bude potpuno ekološki čista. Važno je i da imamo i dovoljno energije. Istekla je prilikom otvaranja 10. međunarodnih dana energetike i investicija ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović, koja je ujedno i najavila stabilizaciju isporuke gasa u Srbiji. Do predvečerja Srbija će imati kompletno snabdevanje gasa koje nam dolazi iz Bugarske, koje nismo imali prethodna dva dana i mislim da je to važno. Mihajlović ističe da će Srbija u energetski sektor uložiti 17 milijardi evra. To znači da će Srbija u narednom periodu morati da bude brža, agilnija i efikasnija kada govorimo o novim kapacitetima. I ono što jeste ispred nas jesu nove elektrane, jesu velike hidroelektrane, jesu srednje hidroelektrane, jesu velike solarne elektrane, jesu vetroelektrane, jesu gasne elektrane, ali isto tako i potpuna okrenutost ka jednom potpuno novom izvoru koji nismo toliko mnogo koristili osim sporadično, a to je podizanje energetske efikasnosti. Grad partner 10. dana energetike je Novi Sad, koji u nemalom procentu koristi obnovljive izvore energije. Od najnovijeg ili potpuno rekonstruisanog doma zdravlja na Limanu 4, pa do omladinskog kulturnog centra u kreativnom distriktu ili ono što bi kolokvijalno nazvali kineskoj četvrti, koji je isto opremljen solarnim panelima sa Mateom, odnosno Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Uskoro potpisujem ugovor za kupovinu prvih 10 autobusa na električni pogon sa potrebnom pratećom infrastrukturom, sa punionicama, odnosno sve ono što je neophodno da bi te autobusi mogli da se koriste u stvarnom životu, da ne budu samo za slikanje, ali razgovaramo sa IBRD-em i tu će nam biti zlatna vreda podrška i pomoć i od našeg ministarstva za energetiku oko uključivanja nekih drugih izvora snabdevanja grada toplotnom energijom, odnosno korišćenje drugih izvora kao što su solarni paneli. Evropska banka za obnovu i razvoj sarađuje sa gradom Novim Sadom na uspostavljanju strategije za zeleni Novi Sad i podizanju energetske efikasnosti 80 javnih zgrada u 20 opština. The other area I wanted to briefly touch upon is district heating and ovo su sve projekti koji su usmereni na to da se uspostavi bolji i jeftiniji proizvod za krajnje korisnika, za sve građane Srbije. Kako je istakao pokrajinski sekretar za energetiku, Fakultet tehničkih nauka trenutno vrši procenu i uskoro će izdati elaborate koje će javne zgrade ući u program energetske efikasnosti. Pokrajinski sekretarijat će u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj realizovati energetsku sanaciju onih objekata, kao što sam rekao, za koje su stručnjaci sa FTNA utvrdili da postoji opravdanost ulaganja. Predstavnici Fakulteta tehničkih nauka, Evropske banke za obnovu i razvoj, pokrajinski sekretarijat će institucijama danas, jel tako, u kojima se vrše pregledi i zainteresovane javnosti, predstaviti dosadašnji napredak projekta. Novosadski sajam trebalo bi da zadrži poziciju referentnog mesta na kojem se obrađuju teme iz različitih oblasti, pa tako i iz energetike. Mi na Novosadskom sajmu smo tu da budemo logistička i svaka druga vrsta podrške svima koji su spremni da se uhvate u koštac sa životno važnim problemima, da budemo vetar u leđa onima sa idejama i rešenjima, a svakako da pomognemo ne samo u dešifrovanju problema, već i ubrzanju energetske tranzicije kao ključnom zadatku. Dvodnevni međunarodni dani energetike i investicija okupljaju stručnjake Srbije, regiona i Velike Britanije. U četvrtak će se govoriti o planiranju niskougljeničnog razvoja na lokalnom nivou i ulozi energetskih zasada u energetskoj strategiji Srbije.